يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Počnemo s imenom Allaha tabaraka wa ta'ala, donosimo salavat i salam poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, na njegove sahabe, na sve njih koji ga slijede do sudnjega dana. Zadnji susret govorili smo o događajima od 66. do 70. hidžreske godine. Između ostalog spomenuli smo da je Abdulmelik ibn Mervan, medijski halifa, počeo graditi Mesdžid al-Aqsa, a posebno se istakao sa gradnjom Kubetu Sahre, tako? I gledajući što se tiče toga, i ovo je 2021. godine, ovi događaj u Ramazanu i posle Ramazana u Kucu, vidio sam da treba nešto progovoriti samo o Mesdžidu Aqsa. S te strane, gledajući da kako u svijetu, tako i kod nas u Bosni i Hercegovini, ljudi malo znaju o Mesdžidu Aqsa. Šta je Mesdžid al-Aqsa, kako, odakle, koliko, šta se s njim nalazi, šta je to i tako dalje. Onaj, pa ćemo ako možda kroz nekoliko pitanja obraditi, i možemo što bi rekli postaviti pitanje, znaš li ti šta je Mesdžid al-Aqsa ili sve što treba da znaš o Mesdžid al-Aqsa. Prvo što ćemo postaviti pitanje jeste sam naziv ovog mesdžida, ovog mesta. Pa prolazeći kroz istoriju, ovaj mesdžid je mijenjao svoje imena. U istoriji dosta je puta spomenuto različito ime njegovo. Pa kažu Or Salem, Jabus, Or Šelim, Medinetu Davud, Hiro Sulejma, Ilija, Beytul Muqaddes, Beytul Maqdis, Mesdžidul Aqsa. Znači, dosta imena nosilo ovo mjesto kroz istoriju, tako. Najpoznatija dva imena jesu Beytul Maqdis i Mesdžidul Aqsa. Beytul Maqdis, što bi značilo sveta kuća, ovaj naziv je stari naziv za Mesdžidul Aqsa. Stari naziv. Mnogo star. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kad spominje hadisima ovaj mesdžid, uglavnom spominje ga sa Beytul Maqdis. Iako drugi hadisa spominje sa Mesdžid al-Aqsa, uglavnom spominje ovaj naziv. Dosta hadisa. Primjer, ima En-Nesai i drugi bilježi od Abdullah ibn Amra, kad kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je Sulejman sin Davudov završio sa gradnjom Beytul Maqdisa, zatražio da Allah dželešanu tri stvari. Pa onda spominje koje su to tri stvari. Drugi hadis koji je kod imama Muslima, od Enesa ibn Malika, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je opisivao Isra od Mi'raj, između ostalo kaže, jahao sam na buraku. Znači, došao mi Džibrila tako sa burakom. Ona je, kaže, jahao sam ga sve dok nisam došao u Beytul Maqdis. Pa sam onda sjahao i privezao sam buraka za halku i onda je klanio tako poslanicima kao imam bijel namaz. Pa poslanic sa sve drugim hadisa spominje Beytul Maqdis. Znači, ovo je stari naziv i među prvi naziv od toga. Mesdžid al-Aqsa je novi naziv i ovim imenom ga je nazvao uzvišen Allah dželešanu suri Isra, tako kad kaže uzvišen neka je onaj koji je u jednom času noći preveo svog roba iz Mesdžid al-Harama u ila Mesdžid al-Aqsa alladhi barakna hawlahu, čiju smo okolicu blagoslovili. Mesdžid al-Aqsa znači najdalji mesdžid. Znači, gledajući od Mekke, Allah što ono imaš mesdžida, ili tako, onaj, poslanikao sam se mesdžid, pa ovaj mesdžid će biti dalji, daleki. Iako danas prevodim, kada daleki mesdžid, zato što je daleko od Kaabe, od Mekke, znači. Znači, ovaj imeno ga nazvao uzvišeni Allah dželešanu, znači, za vrijeme ovaj.
Ovo što se tiče samog naziva. Što se tiče pojama i definicija Mescidul Aqsa. Šta je Mescidul Aqsa? Mescidul Aqsa je kompleks, znači cijelo svijeto područje koje se nalazi na malom brežuljku Murija u starom gradu dijela Kuca, koji je danas okrug Jerusalima, Palestini, to je Izrael. Iako je Kudsan Jerusalim, ali možemo kazati danas slobodno da je Jerusalim nešto šire od samog Kuca, iako je oba dva naziva za jedan grad. Znači, prije je bio mal dio i stari grad, to je bio stari grad, posle se raširio, taj stari grad i dobio je Kuc kao veći grad. Unutar tog starog grada nalazi se Mescidul Aqsa, isto kad kažem i sada primjer da kažem mi unutar starog grada Sarajevo, nalazi se Bašćašija, tako. Iako je stari grad malo širi. Opasan je nepravilnim pravoglavnim zidom sa svih strana, čije dimenzije su sjeverna strana iznosi 310 metara, južna 281, istočna 462 metra i zapadna 491. Kad ovo pomnožimo, otprilike ovo iznosi oko 140 dunuma. Znači njegova cijela kompletna površina. Pa kažem, zanimljivo je kako muslimani, tako i oni koji nisu muslimani, na osnovu, kad uzme pokusali Mescid Aqsa, pa Wikipedia tebi otvori, tako, podatke, onda ti prikaže oni Mescid, tako, Mescid Aqsa, Mescid Aqsa, onda ti, u stvari nije to Mescid Aqsa, nego u stvari Mescid Aqsa je kompletan kompleks, koji se naziva dijel stalog grada. Pa ono što je popularno jeste da se Mescid Kibleji, ili Mescidul Kubetu Sahr, da se to prikazuje, da se to šta Mescidul Aqsa, što nije istina. Što se tiče starog grada, to je centar Kuca, unutar njega, pored znači Mescidul Aqsa, nalazi se zapadni zid, zid plaća i crkva Svetog groba. I podijeljen je na četiri nejednaka dijela. Znači, taj stari grad je podijeljen na četiri nejednaka dijela. Mescidul Aqsa u starom gradu zauzima šestinu, četvrtinu, a ostala tri dijela pripada, jedan je jevrijski dio, jedan je kršćanski, a drugi pripada Armenima. Trenutno se u Kucu nalazi 1204 sinagoge, 158 crkava i 73 džamije. Znači, ja imam ovdje jednu sliku, dvije u stvari, Znači, kad pogledamo mi Mescidul Aqsa, znači kompletan ovaj dio je ovdje šta Mescidul Aqsa, znači nije samo ovaj Mescid ovaj što ga prikazuje, nego u stvari kompletno je ovo sve Mescidul Aqsa koji kažem da uzimamo 140 dunuma. E sada, istorija Mescidul Aqsa, od Adem ali Islama pa da pojavi Islama, to je prvi dio. Pa ćemo kada, ko su graditelji Mescidul Aqsa, ko je izgradio? Istoričari nemaju jedinstven stav. Ko je prvi graditelj Mescidul Aqsa? Po nekima kaže da su meleci izgradili. Neki kaže da je Adem a.s. Po drugima da je neko njegovih sinova. Neki kaže da je Ibrahim a.s. Međutim, ono što je najprihvatljivije je da je Mescid izgradio Adem a.s. nakon što je sagradio Kjabu Mekke. A između njih je 40 godina. A poslanik s.a.s. govori o tome. O hadijskoj kod Buharije, od Ebu Zara, koji ga pitao, pa kaže: O Allaho poslaniče, koja je prva džamija sagrađena na zemlji? Pa on kaže: Mescidul Haram. Misli se na Kjabu. Kaže, jel Haram, misli se Mescidul Haram u Mekke. Zatim pitao, a onda kaže: Mescidul Aqsa. Pa sam ponovo pitao koliko je između njih, pa rekao 40 godina. I sočer kažu da je, gledajući, kaže, u oblik Mescidul Aqsa i Kjabe, da su stvari oni istog oblika. Samo što je Mescidul Aqsa, Kjaba je, znamo, Kjaba je mala, je tako, ko kuća veća. A Mescidul Aqsa vidimo 140 dunuma. A kad pogledamo mi kako izgleda malo trapezasto, isti oblik i Kjabe Mescidul Aqsa. Pa kažu, jedan je graditelj, gledajući ti isti je strani, jel? Allah što najbolje zna, znači ko je prvi, ali kažem mi prihvatku uzmeo mišljenje da je Adem a.s. prvi graditelj. Šta se dešavalo sa Mescidom od Adem a.s. pa do Ibrahima a.s. nije nam poznato, već nemamo dovoljno informacija.
A u renoviranju izgradnji mesjid Aksa uzeo je svoj udio Ibrahim a.s. njegov unuk Jakub a.s. To smo mi govorili, ako se sjećate kad smo govorili o Kasus al-Anbiya, tako da Jakub a.s. stavio ono kamenje i da će tu nastati kasnije ono jel, što danas vidimo od gradnje u samom mesjidu. Dolaskom Jevreja sam usam, znači njegov unuk, kažemo Jakub, Jakub je otišao sa svojim sinom, za svojim sinom Jusom, jel tako, u Egipat. Nakon toga se iz Egipta vratio ko? Musa, ali sada se vratio tako u Kuds, sa svojim narodom. Pa se ponovo renovirao njegov vrijeme mesecil, nakon njega mesecil Aksa. A nakon toga ponovo Jevreji budu protjerani iz Kudsa. Nakon što je Daud alejhiselam porazio Đaluta, i znam kad se oni žali svom poslaniku, kaže daj nam, mi smo protjerani iz naših domova, naših kuća, pa daj nam vojskođu da se mi šta borimo, pa da istiramo, ili tako te istramo. Pa Allah što govori o tome. Pa kada je Daud alejhiselam porazio Đaluta, ujeo je jevrijski narod ponovno u Kudsu i započeo je gradnju Mesdžidul Aksa, a dovršio ga njegov sin Sulejman alejhiselam, koji će biti poznat kasnije kao Sulejmanov hram ili prvi hram. O hadis koji bilježi imam Nesaija, od Abdullah ibn Amra kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je Sulejman sin Davuda završio sa gradnjom Bejtul Makdisa, zatražio od Allaha tri stvari. Znači poslanik sallallahu alejhi ve selleme potvrdio da je Sulejman sagradio Bejtul Makdis, to je Mesdžidul Aksa. Po najezdom Babilonaca, Mesdžidul Aksa, kao i Sulejmanov hram, potpuno su bili uništeni i razvoreni. Ovo govorimo samo o graditeljima, kasnije ću govoriti o vlastodržcima. Dolaskom Rimljana, Mesdžidul Aksa je renoviran, a onda je toku jevrejsko-rimskog rata 70. godine potpuno sravnjen sa zemljom. Osvojenjem Kudsa od strane muslimana 15. godine hidžreske, Omer ibn Hatab je naredio renovirane Mesdžidul Aksa i sagradio je džamiju drveta, poznato kao džamiju Qibleji, za koju, kako smo napomenuli, mnogi misle da je ta džamija Mesdžidul Aksa. Za vrijeme medijskog halife Muavije renovira se Mesdžidul Aksa, jer ovo što je napravio Omer od drveta, Muavije je srušio i napravio od kamena. U toku vladavine medijskog halife 70. godina, kako smo govorili prošli put, Abdulmelik el-Mervana, njegov sina Velida, Mesdžidul Aksa dobija jedan potpuno novi izgled. Započeo renoviranje, znači potpuno Mesdžidul Aksa, sagradili su Mesdžidul Kubetu Sahre, za koji je angažovao, kako smo kazali, najbolje graditelje iz cijelog svijeta, iako su to bili vodiči. U izgradnju Kubetu Sahre je potrošeno na 100 kg zlata, drava, kamenja, svile i drugi ukrasa. Trošilo se na 100 litara raznog mirisa. Istoričari kažu i smatraju da je Kubetu Sahre najljepša građana koju je ikada ljudska ruka sagradila. To sam krstaša 1099. godine, Mesdžidul Aksa mnogo je porušen i uskrnavljen. Oslobođenje Mesdžidul Aksa 1187. godine pod vodstvom Salahudina Ljubije renovira se Mesdžidul Aksa. 1535. godine Osmanski sultan Sulejman I. Veličanstveni renovira Mesdžidul Aksa i oko samog kompleksa sagradio utvrđenje grada koja je danas čini, znači, njegove zidine. I ono danas što vidimo, to je od Sulejmana Veličanstvenog što je ono sagradio. Nakon toga dašalo se na renoviranje do gradnje unutar Mesdžidul Aksa sve do današnjih dana. Sad imamo drugu stvar, a to je stanovnici i vlastodržci Kudsa. Pa kažemo, u toku istorije Kuds je pretrpio možda što nijedan grad na svijetu nije. Kaže, bio je napadat više od 50 puta. Nalazio se pod opsadom 23 puta. Više od 40 puta prelazio iz ruke u ruke kraljeva. A dva puta je bio potpuno uništen do temelja. Pa prvi dio od Adema alejhiselama pa do pojave Islama. Prvi naseljenici Kudsa i ovog područja bili su Adem alejhiselam i njegovi sinovi i oni koji su bili njegovi potomci. Sve tako je bilo do potopa koji se desio za vrijeme Nuha alejhiselam. Iako je Adem alejhiselam boravio na cijelom arapskom poluostrvu, znamo da je on prvi izgradio Mesdžidul Aksa, tako da je na tom području boravio i njegovi sinovi kasnije. Nakon toga potomci Nuha alejhiselam nastanju područje Kudsa, znači desio se potop, cijeli svijet je potopljen, ponovo znači Nuhovi sinovi i potomci naseljavaju područje Kudsa.
a bili su poznati kao narod El Jabisinjun. Ove narode zatekao Ibrahim a.s. nakon što činio hidžu iz Babilona. Govorili smo kad činio hidžu iz Babilona, došao je u Šam i zatekao je ove narode. Pa će na ovom području odrasti njegovi sinovi, njegovi unuci. Tako, Isak, Jakob i Jusuf a.s. Jusuf a.s. odlazi kao dijete u Egipat. Poslije dolaska Jakuba a.s. u Egipat kod sina Jusufa, kod naseljavanje njegovi potomci i narod poznat kao Kenanijun. A narod njih narod Amalhe. Misli se da su to bili korastasi, korastasi, veliki ljudi, krupni ljudi. Nakon toga Musa a.s. izvodi jevrejski narod iz Egipta i nastanjuju područje Hudsa. Pa Allah dž.šanuhu govori o tome suri Majde, kad kaže Musa svom narodu, uđite u grad, on kažu i ne fija pa men džebarin, u njoj se nalazi šta? Jaki ljudi. Iako zdravstva tumačenja, da se misli na jaka, o snažni, o snagu, ili se misli da su imali baš zaista onaj, jel, krupna tijela zbilj kod divog, što kaže on. Pa Allah dž.šanuhu kaže, na kraju Musa svom kaže, o narod moj, uđite u svijet, u zemlju koju vam je Allah dodijelio. Pa će Harun a.s. umrijeti prije ulaska, Allah je tražio, a Musa je tražio da Allah je da on makar vidi Kuc, pa kada je vidio onda je on umro, a Jošua je ovio jevrijski narod u Kuc. Kasnije se jevrijevi protiran iz Kuca također, a nakon toga dolazi zlatno vrijeme jevrijeja, znači njihove benu i strali njihove države. Kako za sam Kuc, tako je za Mesjid al-Aqsa. Oko 1000. godine prije nove ere, Daud a.s. porazuje Džaluta i ponovo uvodi jevrijski narod Kuc, gdje nastaje velika jevrijska kraljevina. Uzništeno ovom događaju govori u suri Bekara, jel tako? Kad govori jel tako, o Talutu i Džalutu i Davudu, kaže, a oni ih Allahom voljom poraziše. A oni ih Allahom voljom poraziše i Davud ubi Džaluta i Allah mu dade vlast i vjerovjesništvo i nauči ga onome čemu je on htio. Pa Davud a.s. počeje graditi sa granu Kuca, a njegov sin Sulejman se sagradi poznati Sulejmanov hram, kako smo to se zove prvi hram. Nakon što umro Sulejman se raspada se kraljevina Jevreja. Nakon toga, a nakon toga oko 550. godine prije nove ere, Kuc ruši babilonski kralj Nabukodonozor koji protjeruje Jevreje iz Kuca. Znači tada je on sramio Kuc sa zemljom. I tada je, znači, srušen Sulejmanov hram i prvi hram. Znači, ne znamo se, srušio ga do temelja. I to je ono što danas oni traže, te temelje ispod Kuca, jer Kuc sam prokopan od ozdo ili potkopan, traže on te temelje, tako da je. Nije mnogo prošlo, da bi oko 530. godine prije nove ere, Perzijanci preozili Kuc od Babilonaca i vratili Jevreje njihovim domovima, a oni onda objavljuju izgradnju Kuca i pravi drugi hram koji će biti poznat kao drugi hram. Znači Sulejmanov hram poznat je kao prvi hram, a ovaj će biti poznat kao drugi hram. Oko 330. godine prije nove ere, Aleksandar Makedonski u svojim osvajanjima nailazi na Kuc i poražava Perzijanca i osvaja Kuc i uzima ga u svoje ruke. Njegovim nasljednicima, makabejskim ustankom oko 170. godine, prije nove ere, Makedonci gube vlast na Kucom, a uspostavlja se Hasmonske kraljevstvo, tako nekako se zove. 63. godine, prije nove ere, rimski imperator Gnej Pompej Veliki osvojio područje Šama i time je Kuc potpao pod rimsko carstvo. Početkom 30. godina u Kucu bio ubijen lavoposlanik Zekerija a.s., njegov sin Jahja, a uzvišen Allah je sačuvao Isa a.s. tako što ga uzdigao na nebo i vratit će se presudni dan. 70. godine desio se jevrijsko-rimski rat, kada jevreji gubio državu i Rimljani pretjeravaju jevreje Kuca. Znači, tad će oni opet ponovo srušiti Kuc do temelja. I neće se vratiti jevreje sve, osim nakon 1000 godina. Će biti protiv 1000 godina kada će se početkom, odmah krajem Prvog svjetskog rata, da bi na kraju Drugog svjetskog rata 1948. proglasili državu Izrael na području Kuca.
614. godine Perzijanci porazuju Rimljane i zauzmaju Kuds. O tome govori Allah dželešanu u suri Rum, Gulebet Rum, je tako? Rimljani su pobjeđeni u susjednoj zemlji, ali oni će poslije poraza svoga sigurno pobijediti za nekoliko godina. I zaista za nekoliko godina Rimljani su ponovo porazili Perzijanci i preuzeli Kuds u svoje ruke, a 15 godina nakon toga borbe sa njima, 629. godine Rimljani su pod vodstvom cara Herakla povratili Kuds u svoje okrilje. Herakla ono koji poslani sam se ne poslao, jel tako? Onaj pismo i znamo on događaj koji je vezan za Herakla. Ovo je do Islama. Kuds u vrijeme Islama. Osvojenje Kudsa desilo se 15. hidžreske godine, to je 636. godine, kada je Omer al-Hattab bio halifa, i gradna džamija od strane Omer al-Hattaba od drveta. I to je džamija pod nazivom džamija al-Qibli. Od 15. do 41. hidžreske godine, od 636. do 661. godine, Kud se nalazi pod upravom pravednih halifa, Omera, Osmana, Alije, Hasana radijallahu ta'ala. Od 41. hidžreske godine do 132. to je 661. do 750. Kud se nalazi pod upravom Emevijske države. I kada smo za vrijeme Muavije renoviran je džamiju Qibleji, od kamena 66. hidžreske godine počinje gradnja kompletnog kompleksa Mesdžid al-Aqsa, a posle kompletno sahra od strane Abdulmelika al-Mervana, njegovog sina Velida, kako smo napomenuli. Od 132. godine do 254. hidžreske, to je od 750. do 868. Kud se nalazi pod upravom Abasijske države. Od 254. do 292. hidžreske, a od 868. do 905. nalazi se pod upravom Turske Tulunske države. Znači, Turci su imali desetak država, možda i više u toku istorije. Ovi Tuluni, Ahšidjes bile i Osmanije najpoznatije. Imali smo i Seldžuke, tako da i Seldžuci su Turci. Seldžučka država, Tulunska, Ahšidijska, sve su to bili stvari Turci. Zavisno samo nazvati po kojem dedi. Pa će, znači, Tuluni uzeti, jeli, a Kuds od Abasija ovih nekoliko dana. Od 292. do 323. hidreske, to je 905. i 935. opet se vraća pod upravo Abasijske države. Od 323. do 357. hidreski, od 935. do 968. pod upravom Ahšidijske turske države. Od 357. do 492. hidreski, to jest od 968. do 1099. godine pod upravom Fatimijske države, šijijske Fatimijske države. Često 92. godine hidžreske, to je 1099. pad Kudsa, znači od strane krstaša u prvom krstaškom ratu. Prvi krstaški rat je imao za cilj da se uzme Kudsi, uzeo Kudsa tako. Naravni 90. godina Kuds će ostati kod krstaša. Od 492. do 583. to je od 1999. do 1187. nalazi se pod upravom krstaša, koji su uveliko oskrnavali Mesdžid al-Aqsa, tako što su neke džamije preonašli crkve, druge konjske štale, a treći su nekakve magazine. 583. to je 1187. godine, oslobođenje Kudsa od strane Jusufa ibn Ejuba, ibn Šazija, poznan to kao Salahuddin Ejubi. Od 583. hidžreske do 648. to jest od 1187. do 1250. nalazi se pod upravom Ejubijske države. Od 648. do 923. hidžreske, to jest od 1250. do 1517. godine, pod upravom Memlučke države. Od 923. do 1335. to jest od 1517. do 1917. godine, nalazi se pod upravom Kuvajta, Turske osmanske države. Osmanske. Znači Osmanija. 22. Zulkidata, 1335. godine, to je 9. novembra 1917. godine, muslimani su izgubili Kuds i svoju ruku i taj dan se desilo ulazak britanske vojske u Kuds. I do danas zaviše nije u našim rukama, tako.
pobude Palestinaca. Nakon, znači, ulaska britanske vojske u Kuc, počinu doseljavanja Jevreja u Kuc, što je dovelo do sukoba između Palestinaca i doseljenika. Desilo da se Palestinci nekoliko puta imaju pobune ili tako i ustanke, što je dovelo do velikog broja poginulih, ranjenih, protjeranih, svašta nešto. Veće razmjere su bile 1922. godine, 1929. 1933. 1936. godine. Vođa ove posljednje revolucije bio je jeruzalemski muftija Hadži Amin el-Husejni, koji će pobjeći u Berlin, a tokom drugog svjetskog rata osnovat će Hanđar diviziju gdje su i našli onaj dede koji je bio tamo učestvovali u ovoj Hanđar diviziji. 14. maja 1948. godine proglašena je država Izrael, a Jeruzalem, to je Kuc, uzijete za glavni grad. U četvrtak 22. augusta 1969. godine cionistički teroristi zapalili su, znači, mnoge stvari u mešću Laksa, a posebno Džamil Qibli, u kojoj je izgorio mihrab koji je postavio Salahuddin Ejubi. Džamija je nakon toga obnovljena i popravljena, a napad na treći najsvetiji, znači, naše mjesto u islamu, traju do današnjih dana. Dalašano podnogodne našu braću u Palestini. 15. novembra 1988. godine je proglašena je država Palestina. Vidimo tek koliko je kasno, 1988. skoro bilo tako. 28. oktobra 2000. godine Ariel Sharon, vođa Likuda, pod pratnjom 1000 policajaca, posjetio je ostatak židovskog drugog hrama na hramskom brežuljku u Kucu, znači ušao sam mešit Laksa. U petak 14. jula 2017. godine izraelske vlasti su zabranile obavljanje džume namaza u mešit Laksa, a 22. jula postavljene su rampe na vrata ulaza u mešit Laksa, jer kako bi kontrolisali svaki ulaz svakog pojedinca koji ulazi u stan kompleks mešit Laksa, što je rezultiralo tako mnogim sukobima koje danas dane ne njavljaju, vidimo šta se dešava na ovim prostorima. To je prilike što se tiče istorije. Što se tiče samog mešhed Laksa, šta se sve nalazi u ovom kompleksu? Šta se nalazi unutra ovog kompleksa? Rekli smo da mešhed Laksa leži na 140 dunuma, opasanim zidom. Unutar samog mešhed nalazi se preko 200 različitih znamenja. Pa možemo krenuti redom. Džamije. Unutar mešhed Laksa nalazi se 7 džamija. Znači, nalazi se 7 džamija. Prva je džamija Qibli. To je džamija za koju misle mnogi da je, kako se prikazao kada je mešhed, šta ne mešhed. Mešhed Laksa, tako, to je ta džamija. Sagradio 15. hidrijske godine Omer ibn al-Hatab, tako, od drveta, kasnije je renovirana nekoliko puta, dograđivana. I ovo je glavna džamija u mešhed Laksa. U njoj se klanja džuma, u njoj je imam, hatib, tako, u njoj je minber, mihra. Dok su sve ostale džamije, znači, pratili ovoj džamiji u toku džumi. Zauzima površinu 4 dunuma, a u njoj može klanjati trenutno 5500 klanjača. Ova džamija je sad potkopana i u stalnoj opasnosti od rušenja. Druga džamija je mesdžid Kubetu Sahre, to je Kube iznad kamena. Nalazi se, znači, u samom sredini mesdžid Laksa, vidjeli smo na slikama. Sagradio je 70. godina emevijski halifa Abdulmelik ibn Mervan. Ona je kao osmougalnu građevinu sa zlatnom kupolom, ispod koje se nalazi kamen, za koju se smatra da je poslanik s.a.v. sa njega svog kamena uzdignut na nebo za vrijeme Israel Mirađa, koja se godila 10. godine po poslanstvu. Ona je za vrijeme krstaške vladanje preunačena u crkvu i ona je do danas dana zadržala svoj prvobitni ulik, znači to je ova džamija, za koji se isto tako mnogi misle da je ovo šta mjesečid Laksa, međutim kaže ovo je samo jedan od mjesečida unutar. Treća je Musalla Mervani ili Mervanova Musalla, sagrađena za vrijeme medijske države i ovo je najveća džamija u mjesečid Laksa. Ona je veća, otprilike 4,5 dunuma zauzima i ona je za vrijeme krstaške vladavine bila pronačena u štalu za konje. Mjesečid Burak ili Burakova džamija, kada smatra da je na tom mjestu poslanik s.a.v. zavezao svoj jahalicu Burak
prilikom događaja Isra i Mirađa. Otvara se samo za vrijeme džume i namaza. Mesjid al-Magharibe, magribijska džamija. Ovu džamiju sagradio Salahuddin Ejubi i njoj se klanjalo po malikijskom mezhebu. Danas više služi kao muzej, znači danas ne klanja se njoj kao muzej, nego predstavlja u dijelu Mesjid al-Aqsa kao muzej i predstavlja tu starine iz Mesjid al-Aqsa. Džamija Nisa ili džamija za žene. Ovu građanu sagradili su krstaši dok su bili unutra i jeli kao crkvu, da bi Salahuddin Ejubi je preobrazio u džamiju u kojoj će klanjati samo žene. Ni danas u njoj ne klanja, nego koristi se kao prateći objekat za ovu gore, onaj džamiju Mesjid al-Magharibe, kao prateći objekat za muzej. Musala Aksa al-Qadim, stara Musala Mesjid al-Aqsa, sagrađena za vrijeme Medinske države i ona u stvari predstavlja podrumski dio džamije džamiju Qibli. Kako je sad neko govorio, kad se uđe u podrum, znači u donji dio onaj Mesjid al-Aqsa, u stvari dole predstavlja dole taj mesjid u, da kažemo, podrumu same džamije Qibli. Kubeta. U Mesjid al-Aqsa nalazi se 15 kubeta, koja su sagrađena s namjernom ukrašavanja samog mesjida. Posjećana na nekakve događaje, ljude, poručavanje, baleta, borakov, itikafu itd. Najpoznatiji su kube u džami Kubetu Sahre, znači ovaj kube koji nalazi su poslanikovo kube koje je sagrađeno na mjestu gdje se pretpostavlja da je poslanik sam se na tom mjestu klanjao kao imam ostalim poslanicima za vrijeme Isra i Mirađa. Kube poslanika Isa alejhi selam, za koje se predstavlja da je na tom mjestu rođen Isa alejhi selam. I druga kubeta, Kubetu Silsile, Kubetu Jusuf, Salahuddin Ejubija, Kubetu Sulejmana alejhi selam, Kubet Nahvije, Kubetu Šejh Halil, Kubetu Musa alejhi selam, Kubetu Išaku Nebi, Kubetu Mizan, Kubetu poslanika Hidra, Kubetu Jusuf Age, Kubetu Mirađe, Kubetu Arvah. Znači to su ta kubeta, ono, vidjeli smo, znači ovako izgleda i ta kubeta, jel, koja se nazva, ima, kako smo spomenuli, ima i ovaj 15 umešenak sa. Munare, u njoj nalazi 4 minareta i sve su sagrađene od ova Memlučke države koji su upravili Kudsom od 648. do 923. godine, to je 1250. do 1517. godine. Munara vrata Megharibe nalazi na jugozapadnom uglu Mesjid al-Aqsa, sagrađena 1278. godine. Munara vrata Gavanime nalazi se na severozapadnoj strani Mesjid al-Aqsa, sagrađena 1297. Minaret vrata Silsile nalazi se na zapadnoj strani Mesjid al-Aqsa, sagrađena 1329. godine, i minara vrata Esbat nalazi se na sjevernoj strani Mesjid al-Aqsa, sagrađena 1367. godine. Vrata. Kazao sam da Mesjid al-Aqsa opasan zidom dužine 1544 metra. Na njemu se nalazi 15 vrata. Sva vrata su sagrađena od drveta i ukrašena raznim ukrasima. Danas je 10 vrata u funkciji, dok se ostali 5 zatvoreno iza zidano. Vrata kada su u funkciji, Babul Katanin, znači ova se vrata smatra glavnim ulazom Mesjid al-Aqsa, tu se nalazi jedna pijaca Katanin, Babul Esbat, Babul Sud, Babul Atn, Babul Nazir, Babul Mutahare, Babul Magharibe ili Babul Burak, Babul Hitta, Babul Gavanime, Babul Hadid, Babul Silsine. To je i 10 koji su u funkciji. Vrata koja je zaključana ili zazidana, Babul Nferid, Babul Muzdević, Babul Dženajz, Babul Sulasi i Babul Zehebi. Znači piše na vratu samo kao njihova imena. Galerija. U Mesjid al-Aqsa nalazi se dvije galerije. Jedna sa sjeverne strane, druga sa zapadne strane. Znači koliko je dugačak zid, toliko i galerija. Znači to je ovako, možda neko ne zna kao šta je galerija. Ona to izgleda ovako. Znači koliko dužine je zid, toliko znači ta galerija. Misli se na građevinu koja je lijepo obrađena, je li ona izgrađena. Na sjevernoj galeriji nalazi se 7 islamskih medresa, na zapadnoj nalazi se 5 medresa. Znači unutar vi galerija. Jedne su 2 sprata, ne 3 sprata, koliko je zid na nekim mjestima, je li visok. Kad se tiče sjeverne galerije, Medaris Riyad Aqsa Islamije, Medaris Gadirije, Medresa Eminije, Medresa Esardije,
medresa Bahirija, medresa Basitija i medresa Mulkija. A kad je na zapadnoj galeriji, nalazi se medresa Menđahije, medresa Ešrafije, medresa Umrije, medresa Osmanije i medresa Tenkizije. Ima neko da zna da smo nalazi medrese tamo. Također u mešću Daksa nalazi se Hajr Česme i Hajr Bunarave. Mi znamo da smo osmanali uvijek natjecali u takvu dobru i dobročinstvu, pa u glede tog dobročinstva i dobrote prema ljudima, ali ljudi su se natjecali da na raznim mjestima u svijetu napravi Hajr Česme. Tako, negdje skopaju bunar, negdje dovedu, negdje sagradi, negdje samo korito, točak i tako dalje. Znači, zavisno od situacije. Tako se isto tako takmičili u Mešću Daksa. U Mešću Daksa nalazi se danas 14 Hajr Česmi. 14 i 25 bunariva. Uglavnom su gradili sultani ili bogati trgovci. Znači, otprilike to izgleda ovako. Imamo ovdje na ovoj slici, vidite. Znači, malo negdje su. Ovo je primjer česma, jer česma ovo je bunar. I znači tako su uglavnom poredani po onaj, kroz samom mesečinu na različitim mjestima. Terase. Na prostoru mesečinu Laksa nalazi se 26 kamenih terasa. To su uglavnom kamene, nenatkrivene terase ili klupe kockastog pravougnog oblika uzimuta zemlji. Neki malo manje, neki malo više. Sagrađen se radi odmora, namaza, podučavanja Kur'ana, halkama itd. Ja možda bih povodi jednu, vidite kako izgleda ova terasa. Jeli, onako zida, neki pola metra visinije, neke 20, neke metra visinije, zavisno, znači, onaj, jeli, od graditelja. Znači, 26 ovakvih terasa nalazi se unutar Mešću Daksa. Ukrasne kapije i prolazi unutar kompleksa nalazi se na putajima, znači prolazi, nalazi se 8 visokih ukrašenih otvorenih kapija. Znači da onako više je to vjerojatno radi onaj radi ukras. Ovako piše kako izgleda na ovoj slici, jel? Ovako se nalazi 8 u samom kompleksu. Dobro, unutar mesta ima još mnogo drugih znamenja, onaj, ako bolje ako ćemo ispomenuti na sljedeći put, ako Allah nam dozvoli, inshallah. Allah nas nagradi.